Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaši, u današnjoj emisiji pogledajte kako je bilo na včerašnjem otpiranju Zagorskog gospodarskog zbora. Bilo je dosta ljudi, ali mi smo se spominali s jedno par njih. Budite s nami, lučite nas. U Krapini u prostorijama Srednje škole Krapina otvoren 27. Zagorski gospodarski zbor koji je okupio gospodarstvenike iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine te Slovenije. Želim vam iskrenu dobrodošlicu ovdje u Krapini, u srcu Hrvatskog Zagorja, u srcu Kaja. Evo, iako sam se razmišljal da moram govoriti po domaći jer smo u kajkavskom tjednu, opet sam počeo po književni, ali trudil se da sad dalje govorimo ovako po domaći kako mi tu i govorimo, da budemo u skladu s ovim tjednom. Kaj reći, evo tu je gospon Grilec rekao da smo imali kišobrane za ovom istom govornicom. Prejedno 3 leta sam bil rekao kad je ono padal deš da moramo napraviti novi festivalski suvenir, festivalski kišobran. To smo napravili, Bogu hvala, najbolje nam trebalo ovo leto. Ali u međuvremenu su se neki novi suveniri pojavili, recimo festivalski peharček, a zakaj to spominjem? Zbog toga jer su ga dejala deca, odnosno učenici iz srednje škole Bedekovčine, strukovna zanimanja, što znači da postoji budućnost obrtništva, što znači da je ovdje obrtništvo, gospodarstvo jako. Ja ne govoril sad o brojkama, ne govoril jer mi koji smo ovak na ovim nekim javnim dužnostima nismo baš previše zaslužni za to. Zato su u svakom slučaju zaslužni poduzetnici, obrtnici, gospodarstvenici, jer da oni ne delaju, niti mi ne bi imali kaj trošiti. Evo, malo ovak se, da budem ležerniji. U svakom slučaju, hvala svima koji delaju, hvala evo svima koji su došli ovaj tjedan u Krapinu, hvala svima koji izlažuju. Sjeverozapadna Hrvatska je sigurno, kje se tiče gospodarstva, najjači kraj naše domovine. Evo, ja vam spomenul jednu samo sličicu od prošlog leta. Bilo je izbor najgradova u raznim kategorijama, između ostalog bil je izbor najgrada kje se tiče gospodarstva, gdje su se uzimale neki egzaktni pokazatelji, brojke i slično, dakle po nekim mjerljivim kriterijima, koliko se oslobađa, koliko su niske komunalne naknade, doprinosi. Moram reći da, ok, mi nismo bili prvi, prvi je bil Varaždin iz sjeverozapadne Hrvatske, ali smo bili u krugu onih 3 koji su najbolji tu. I onda su mi rekli iz Jutarnjeg lista da im je bilo čudno kak Krapina i mi smo tu ispali među ove prve 3, veli, i onda kad su išli provjeravati, stvarno je to bilo tako. U svakom slučaju, da ne duljim, pozivam vas da dojdete ove dane još koji put v Krapinu, pozivam vas da posjetite sve ono kaj smo tu v Krapini pripremili, pozivam vas da s Krapine sobom doma odnesete puno dobrih emocija i pozitivnih stvari i vidimo se k letu. Živjeli! Zadovoljstvo je se pozdraviti ovdje na 27. gospodarskom zboru i prije svega se zahvaliti vama, gospodarstvenicima i poduzetnicima, na sjajnim godinama koje su iza nas, kontinuirano od druge polovice 2013. godine raste gospodarstvo Krapinsko-zagorske županije i ono što je bitno, zdravo raste. Prije svega, zahvaljujući upravo vama, jer ste čak i onim vremenima krize ulagali u kapacitete i u znanje svojih ljudi, u nove tehnologije i ulaskom Hrvatske u Europsku uniju smo zapravo iskoristili dodatno mogućnost da prezentiramo sjajne proizvode koje imate na europskom tržištu i rezultat upravo je toga, nešto je kolega Grilec rekao o tome, preko 13 milijardi prihoda, rast od 10,6%, nakon oporezivanja 740 milijuna kuna dobiti, pokrivenost uvoza izvoza 176%, povećanje broja gospodarskih subjekata 11%, obrtnika 7%, i to su sve sjajni rezultati koji nama omogućilo kroz povećanje poreza na dohodak
jer imamo preko 4.500 novo zaposlenih ljudi, od toga 80% u gospodarstvu u posljednjih 4.5 godine, da se možemo postaviti na neke europske projekte na koje se objektivno bez takvih rezultata ne bi mogli. Tu treba i zahvaliti Ministarstvu gospodarstva, poduzetništva i obrtništva na pojedinim mjerima u rasterećenju gospodarstva, ali isto tako smo mi, općine, gradovi, županije, kroz naše mjere pokušali biti suport gospodarstvu, zajedno obrtnička gospodarska komora, Zavod za zapošljavanje, kroz mjere stipendiranja deficitarnih zanimanja, dati svoj obol onom najvećem problemu koje ima momentalno gospodarstvo, a to je nedovoljan broj kvalificiranih radnika. Gospodine Čačić, Krapinsko-zagorska, Varaždinska županija su susjedne županije, možemo reći jedan glavni dio regije Sjever. Da, to su dvije najveće županije regije Sjever. Ne? Varaždinska županija je najveća, ali druga po veličini je Krapinsko-zagorska. U tu regiju spadaju Bjelovar, Koprivnica i Međimurje. Od prvog dana izvanredno surađujemo, izvanredno. Ja zaista, bez ikakve kurtoazije, ne sjećam se da je ikada išta bilo sporno u našim stavovima i nastupima. Prema vladi izlazimo kontinuirano sa zajedničkim inicijativama, recimo jedna od tih je bila razvojni sporazum Sjevera, koji vlada do danas, nažalost, nije ni prihvatila ni išta na tom planu učinila, ali vjerujemo da hoćemo, jer po našem dubokom uvjerenju, osim Slavonije, postoje još neke regije u ovoj zemlji. Sasvim sigurno važan projekt iza kog stojimo zajednički je jedna inicijativa koju sam pokrenuo u samoj kampanji. To je brza pruga Zagreb, Krapina, Lepoglava, Varaždin, Čakovec, koja će sve nas dovesti u jedan krug od otprilike 40-45 minuta komunikacije jednim prvoraznim prevoznim sredstvom, dakle vlakom, brzim vlakom, krug metropole Zagreba. Imamo zajedničke i zahtjeve, a i inicijative vezano na porezni sustav. Tražimo mogućnost da se rasterete naši poduzetnici, jer mi smo regija prerađivačke industrije, dakle kod nas su plaće niske, ali mi smo kičma u stvari punjenja hrvatskog budžeta danas, a sasvim sigurno sutra još i više, jer na turizmu Hrvatska, realno budućnost, turizam je izuzetno važan i dobrodošao, ali to nije temelj našeg razvoja. U segmentu turizma isto tako tražimo zajednički nazivnik, zajednički nastup. Strani turist kad dođe u Hrvatsku, budimo realni, on uopće ne prepoznaje šta je Zagorje, šta je Varaždin, šta je Međimurje. To je taj prostor, otprilike on sigurno posjećuje glavni grad, ali onda u tim okvirima sat vremena od glavnog grada, to je sve u jednoj poruci i tu ćemo isto tako i sutra nalaziti prostora za suradnju. Ovdje smo u ulozi partnera, glavnog partnera ovog gospodarskog sajma 27. Ne, dakle, izuzetno sa dobrom tradicijom, velikom tradicijom. Ponudili smo nekoliko naših gastronomskih specijaliteta. Ovdje nismo došli sa velikom industrijom. Zna se, poznato je da je Varaždin, Varaždinska županija koja per capita ima najveći izvoz u Hrvatskoj, da je to županija koja je jedna od četiri, samo četiri su spadaju u razvijene, Zagreb, Istra, Primorsko-goranska i Varaždinska, da je to županija u kojoj nezaposlenost uopće ne postoji, dakle mi imamo problem sa radnom snagom, ona nominalna je 3,8, ali de facto mi nemamo nezaposlenih. Dakle, to je snažna županija, u hrvatskim razmjerima uspješna i razvijena županija, ali bez partnera mi smo premali, a naš prirodni partner je definitivno Krapinsko-zagorska županija. Predsjedniče, možemo reći, volite doći u Zagorje, u Krapinsko-zagorsku županiju, u Krapinu, na Zagorski gospodarski zbor. Kakve su ocjene, što ste vidjeli, kaj vam se dopalo?
Pa prije svega želim reći da mi je velika čast da sam pokrovitelj manifestacije u Ozračju Kaji i prošle godine sam bio ovdje i na Zagorskom gospodarskom zboru, evo sada sam ponovo tu i vidljiv je rast, vidljiv je napredak, vidio sam nekoliko vrlo respektabilnih tvrtki koje rade u Hrvatskom Zagorju, u ovoj županiji, koje izvoze, koje proizvode vrlo složene, zahtjevne proizvode i izvoze ih na tržišta Njemačke, Austrije, Italije. Dakle, zaslužuju ti ljudi velike pohvale, potporu države i to je model po kojem bi trebalo funkcionirati na razini cijele Hrvatske. Dakle, čestitke i organizatorima sajma, čestitke svima koji sudjeluju, a posebno čestitke onima koji zapošljavaju ljude, koji im daju dobre plaće i koji proizvode dobre proizvode. Ovo ljeto je u Krapini na Zagorskom gospodarskom zboru, županija partner, Varaždinska županija, pa dajte nam malo povećte o samoj županiji, o kraju od kojega vi dolazite. Znači, mi dolazimo iz općine Vidovec, koja je poznata po zelju, ali mi ovaj put predstavljamo Vidovečki Hajdini Gibanik, koji je zaštićen žigom izvornosti 2014. godine na... To smo veoma ponosne, ali to nam je ujedno i obveza za daljnji rad i trud. Kaj to zapravo je, taj Vidovečki gibanik? To je tradicionalno jelo Vidovečkog kraja koja se prenašala receptura od naših baka, prebaka na jedne generacije u generaciju. No, međutim, mi smo odlučile da to treba ipak okovječiti i da je to naše Vidovečko. Jer je nekad to bio kolač, težački kolač koji su se pripremali iz domaćih namirnica. Znači, doma je bilo sira, vrhnja, tako da naravno i brašna. I bit je da su sve namirnice domaće i mora biti dobro podmazani pleh, jer Hajdino brašno on ne upije to i uopće se to ne vidi. On je baš ono jaki energetski kolač. Kaj se tiče same Hajdine melje, kak je danas do nje dojte? To se sjeje? Kod nas, tako je, kod nas u našem Vidovečkom kraju ima dosta OPG-ova koji siju Hajdu i imaju Hajdino brašno, naravno, proizvode. Tako da i kod njih to nabavljamo. Kaj nam još morate lijepoga povedati o svojemu kraju? Pri nama, evo, mogu vas sve pozvati na mega sarmu, jer zeljarijada je idući vikend, znači od petak, subota i nedjelja. Rezanje mega sarme je u subotu u 13 sati, tako da sve pozivamo na sarmu, a naravno i na friški Vidovečki vrući gibanik. E sad je ovo zanimljivo, kako to ta mega sarma, kako bi to izgledalo? Kako mislite kako to izgledalo? To bi vam izgledalo ono, cijelu noć se to priprema u hotelu Turist, ne znam koliko opće kuhari to pripremaju, onda vam se to po noći vozi na našu destinaciju i ima vam jedna ogroman, kako bi rekao, pleh kotal u kojem se to kuha u slojevima. Ali ta sarma se ne frče svaka za sebe, nego vam se ide list do lista i onda se frče po metrima. I zato mi znamo koliko bude metara. Ili koliko je onaj dan, ne? Prošlo godine bilo 1300 i ne znam koliko točno. Posebnost ovogodišnjeg sajma je da ga nije otvorio nitko od uzvanika, već je to prepušteno robotici Viktorije. Proglašava 27. Zagorski gospodarski zbor Krapina 2019. otvoreni. Vrijeme bude sutra lijepe, sunčane i tople. Temperatura bude negdje oko 25 stupnjeva Celzija. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate kaj zapovedati ili hoćete da neke dojdemo snimiti, pošlite nam elektronsku poštu ili nazovite na broj na ekranu. Morate poslati SMS poruku ili nas poišćite na Facebooku ili na YouTubeu. Sami napišite Zagorska televizija i našli nas pute. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Zutra je subota i vidimo se 20 do 8. I lučite nas. U očima